Oh.
Visoko dostojniče mu gospodin je na teriju, svoj
I ova priča u prenosnom smislu može da se odnosi na svakoga od nas. Da je svako od nas u nekom segmentu duhovnog života mrtav, da smo zamrli u svojim blagodatnim vrlinskim silama, da smo dopustili da poroci i strasti usmrte naše biće. A evo Hristos dolazi na svakoj liturgiji i izliva svoje životvorne sile kroz ovu reč Evanđelja, a kroz nekoliko trenutaka i na konkretniji način kada pristupamo svetoj čaši, da od nje uzmemo lek besmrtnosti, da i mi postanemo svedoci onoga čega je bila svedok udovica Nainska i o čemu je svedočio mladić koga je on vaskrsao. Hristos dolazi samo zbog toga, draga braćo i sestre, draga deco, da nam pokaže da je njegova ljubav jača od svake sile u svim svetovima i da on nas kao svoju ljubljenu decu ne prepušta propasti, ne prepušta neizvesnosti, ne dopušta da strah i zveckanja oružjem i pretnjama u ovome svetu, ucenama koje vladaju ovde, da one nadvladaju naš mir, a Hristos je mir naš, tako mu se molimo. On je i naš život i svetlost života našega, i mir, i put, i nema nam ništa bez njega. Mi smo ništa bez njega. Samo sa njim mi imamo sve, braće i sestre. Zar ne vidimo svakoga dana kroz našu istoriju mukotrpnu, mučeničku, krvlju natopljenu ovu zemlju su platili naši preci da bismo mi imali slobodu danas? A neprekidno nam prete i ucenjuju nas. Ali mi imamo Hrista, oni to ne znaju, a mi znamo. I zato se ne damo porobiti. Zato oni ne znaju da ne ratuju s nama, nego sa njim. I zato smo mi provokacija, draga braćo i sestre. Čim neko stane uz Hrista, on provocira sile ovoga sveta koji u zlu leži. Jer on veli, mene su gonili i vas će goniti. I zato mi, razumevajući tu silu blagodati i okrilja i radosti da budemo u njegovoj blizini, u zajednici sa njim, ništa za to nećemo, ništa nećemo dati da bismo to izgubili. Samo nam je to potrebno, jer kada čovjek to ima, sve drugo ima. I ovo mesto, razmišljao sam kad sam dolazio, kako je dobilo ime. I naša slovenska reč Bog, i onaj ko je bogat, bogat je Bogom, a ne bogatstvom ovoga sveta. A vi živite u Bogatiću i bogati ste Bogom jer imate ovaj stari hram, imate tapiju, da imate svoj identitet, da su vaši vam preci ostavili ime i prezime, da imate čast i dostojanstvo. I to je ono što ne smemo ni po koju cenu nikome dati. A na to se atakuje da budemo bezlični, da budemo masa kojom će da vlada ko god hoće. A mi to nećemo, mi hoćemo Hrista, samo njega hoćemo. Zato što sa njime sve drugo od vrednosti večne dobija. A ono što je ovde prolazno, propadljivo, ostaće u vlasti ovoga sveta. To nam ni ne treba. I vi bogatići u Bogatiću Bogom bogatite i sebe i druge. Nikada, draga deco, nemojte ovo zaboraviti. Radostan sam što ste u ovolikom broju danas sabrani ovdje. Jer i vas posećuje Gospod Hristos. Današnje evanđelje u Nainu, kada su vidjeli čudo,
ljudi su rekli, gle kako Bog pohodi narod svoj. A vi u Bogatiću svojim imenom svedočite da je Bog pohodio narod ovoga kraja i čuvate to predanje. Da i danas Bog pohodi, evo, dolaskom vašega vladike, po prvi put u ovo mesto, novi vladika dolazi. A vladika, braćo i sestre, prema učenju naše svete crkve, ikona je Hristova. On je pravilo naše vere. Kada jedna crkva, odnosno mala oblast, eparhija ima svoga episkopa, to znači da je ona na pravom putu Hristovom. On je danas na liturgiji ikona Hristovog prisustva. On pozajmljuje Hristu glas i ruke da bi Hristos došao do svakoga od nas, da bismo se pričestili, da bismo neraskidivo ostvarili to jedinstvo sa njim, a ne samo putem slušanja evanđelja, putem sluha, nego svim silama svoga bića, da bi, kako kaže crkveni litur, on obitava u srcima našim. Svako od nas je izgubio nekoga milog i dragoga, i brata i sestru i supružnika i dete i roditelje. Ostali smo ovde na zemlji, svako od nas, za jedan bar vrlo važan, presudno važan, prazan zagrljaj. Taj zagrljaj za voljenim licem koje je otišlo Bogu na istinu, mi iščekujemo. Svako od nas. I ja sam jedan od vas koji čeka taj zagrljaj. Jer na današnji dan, kada evo čitam ovo veličanstveno evanđelje, moj otac se upokojio pre više godina. Za nas nema smrti, braćo i sestre. Zato je važna sveta liturgija. Zato je važna ova Hristova vera. Zato je važno ono što nam on donosi. Pobedu nad smrću. Pobedu nad mržnjom, nad zlom. Zato što je njegova ljubav moćna da ukine sve ono što nas razdvaja, što nas raščovečuje, što obesmišljuje naše živote. Sa ovim mislima, verujući u vaskrsenje Hristovo, u ljubav Hristovu, još jednom vas pozdravljam, prizivajući blagoslov Hristov na sve nas i zahvaljujući našem vladici Roteju, što je došao danas ovde, što mi je dao blagoslov i što se moli za sve vas i za nas. Amin.
svetije, patrijarha i arhijepiskopa naše počinija, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svada, sada i uvek, i u vekove vekova. Blagoveni Hristovi rod naši sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svada, sada i uvek, ove vekova. Arhijerejstvo Tvoje, da pomjane Gospod Bog po carstvi Svoje, sredovinje i prisno i vo vijek i vijekov. Evo sveštene, mitropolite, arhijepiskope, jefiskope, pravoslavne, za sveštenici red, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svada, sada i uvek, i u vekove vekova.
koji je govorio kroz prorok u jednu svetu zapadu i apostolsku crkvu i svoje da jedno učenje do poštenih vekova čekava se sveni mrtvi i život buduće veka. Amen. Stojimo dobro, stojimo sa strahom, pazimo na sveti prinos u miru uznesemo. Hvala.
nebeski ognje, žrtvenika, miriskih mira duhovnoga, ispoši nam za zlo božansku blagodati dar svetoga duha, pomolimo se.
приступите. Thank you.
Господе, миле, а и Христусе, Господе, оно. Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь.
poštujemo u svetoj Eukaristiji, u svetoj liturgiji. Naravno da se zahvalio otcu Đorđu koji nam dolazi iz arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke, iz predstavnog grada Beograda i donosi nam blagoslove njegove svetosti, patrijarha srpskog gospodina Porfirija. Također bi se zahvalio i hrastu ovoga svetoga hrama i svim ostalim brati i sveštenicima koji su se ovdje zajedno sabrali da služimo svetu liturgiju, pevnici, a naročito vama, draga deco, učenici veronauke koji ste došli ovdje danas na svetu liturgiju, koja predstavlja u stvari praktični čas veronauke, koja jeste smisao samih svih tih časova veronauke koje vama drže veroučitelji. Također, pozdravljam i sve vas, dragi patrioti moji iz grada Bogatića, i želim da još mnogo godina se sabiramo ovdje svi zajedno u svetovnim hramu i da prinosimo beskrvne žrtve Gospodu Bogu našem Isusu Hristu. Neko je na zdravlje i na noga je lijeva. Thank you.
Izvolite, braćo i sestre, molim vas, pustite salu. Yeah.